Naći se u porodici najboljih edukatora Srbije je izuzetna čast. Nagrada najbolji edukatori Srbije koje dodeljuje udruženje Živojin Mišić trenutno je u Srbiji najviša nagrada koju može prosvetni radnik dobiti i ja sam izuzetno zahvalna što je moj rad visoko vrednovan, zato što ova nagrada znači da je moj entuzijazam prepoznat i trud u oblasti edukacije dece i kolega će dobiti jedan novi nivo i novi smisao. Naravno, pred nas se stavlja nova obaveza da ne odustajemo od svog entuzijazma, da ne odustajemo od svog načina rada, da uključimo što više svojih kolega i da se što više vide njihovi dobri primjeri prakse.